Obnova pravoslavnog hrama Svetog Dimitrija u Okučanima ujedinila je u zajedničkoj humanitarnoj akciji građane Gradiške i susjedne opštine Okučani. U Gradiškom kulturnom centru, gdje je održano donatorsko veče, nastupila su kulturno-umjetnička društva i pjevačke grupe iz ove dvije opštine, a u publici su, osim građana Gradiške, sjedili i brojni posjetioci iz susjednih Okučana. Vi ovdje ste došli da stvarate jedan hram. Vi ste došli ovdje da stvarate nešto što je čitav kosmos, kako je govorio Sveti Maksim Ispovednik za hram, jer u jednom hramu, jednoj crkvi, čitav svijet se nalazi. Još jednom da prenesem blagoslov njegove svetosti, posebno satrudnicima iz opštine Gradiška i opštine Okučani, i da zahvalim pre svega našem domaćinu ovdje u eparhiji Banja Lučkoj i njegovom presveštenstvu, vladici Efremu, velikom graditelju i velikom trudbeniku, čiji rad može samo da posluži svima nama na uzor. Neka je blagoslov Boži na vama i srećno u ovom bogodoličnom dijelu. Obnova pravoslavnog hrama u Okučanima rezultat je volje rukovodilaca dviju opština da prodube saradnju i otvore nove perspektive razvoja, poručio je Zoran Latinović, načelnik opštine Gradiška. Moramo reći da smo tradicionalno uvijek bili naslonjeni jedni na druge, da rijeka Sava objektivno jeste i državna granica, granica Evropske unije, ali ona nam istovremeno stvara prostor za zajedničku saradnju u brojnim projektima Evropske unije, razvoja privredne saradnje u sportu, kulturi i svemu onome što ćemo vjerojatno narednih mjeseci potruditi se da na osnovu ovoga projekta u praksi realizujemo. U Okučanima živi 22% Srba, kojima su, prema tvrdnji načelnika Ace Vidakovića, za razliku od drugih sredina u Hrvatskoj, u najvećoj mjeri vraćena imovina i stanarska prava. Sada je osnovni cilj, kaže, poboljšati ostale uslove života za sve građane koji žive u Okučanima. Mi smo uložili silna sredstva za kanalizaciju, vodovode, plin. Mijenjali smo 3 puta prostorni plan kako bi došli do naše poduzetničke zone i industrijske zone. Ali gledajte, i sama Evropska unija prepoznala je neke sfere privrednog života, pa smo uložili 300 miliona kuna u željeznički kolodvor i prugu Okučani-Novska, gdje imamo 3 industrijska kolosijeka i istovarnu rampu, jer smatramo jedini granični prelaz koji će biti za sve tvari jeste Stara Gradiška, Bosanska Gradiška, i tu je naš veliki prioritet za ostale općine koje se vezuju, kako ste rekli, Sava dijeli, a mi smatramo da posle ovakve manifestacije danas mi moramo naše poduzetnike skupiti zajedno na isto mjesto i naravno pokazati im put kako najlakše doći do sredstava i naravno biti iskreni pa priznati onome što smo mi grešili, a da ne grešite vi kada budete u toj sferi koji smo mi bili. Podignut 1969. godine, pravoslavni hram Svetog Dimitrija u Okučanima pretrpio je brojna razaranja tokom 90. godina. Akcija prikupljanja sredstava za obnovu hrama zvanično je počela prije par mjeseci kroz saradnju predstavnika dviju opština. Radovi na sanaciji ovog vjerskog objekta počeće u proljeće.